U posljednje tri dana broj pregleda na dnevnom nivou u COVID ambulanti u Tijabari se povećao. Dnevno se pregleda oko 250 pacijenata, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja, i dodaje da je ta brojka pre praznika bila oko 100. Postojeći broj ekipa u COVID ambulanti može da pregleda nesmetano taj broj građana, kaže Ilić. Što govori upravo o tome da imamo visoku fluktuaciju COVID virusa, što se odrazilo i na samu sliku ovde u Pirotu. Ovo danas stvarno nije reprezentativno, da li zbog ove hladnoće ili zbog naše organizacije. Vidjet ćemo kako ćemo danas završiti ovaj dan, ali ja u kontekstu ovih prethodnih dana ne očekujem da ćemo danas imati manji broj, odnosno cifru ispod 200. Karakteristika kliničke slike koju evidentiraju lekari sa ovim novim talasom epidemije može se podeliti u tri grupe, dodaje Ilić. Sada se u jednoj grupi, kako oni pričaju, pojavljuju pacijenti samo izolovano sa naglim skokom temperature koja ide do 39 pa i preko toga, što imponuje možda i na gripoznu infekciju. Međutim, procesuiranjem ovih pacijenata došlo se do zaključka da među njima ima popriličan broj pozitivnih. Jedna druga grupa pacijenata razvija one isto klasične simptome za neke prehlade, banalne virusne infekcije, kada ide sa slinavljanjem, sa bolom u grlu, sa nekom malaksalošću. Kod tih pacijenata također se detektuje priličan broj COVID pozitivnih. I jedna interesantna grupa pacijenata koja ide samo sa stomačnim tegobama, sa nekim bolovima u trbuhu, sa poremećajem u konzistenciji stolice. Direktor Doma zdravlja naglašava da se ne treba previše opuštati jer i dalje ima teških formi bolesti. Treba pratiti svoje zdravstveno stanje i svaku promenu prijaviti lekaru. I sami naši lekari u COVID ambulanti vole da ove pacijente u startu nekarakteristične vide za 7 ili 14 dana. Među njima se regrutuju i oni koji na neki specifičan način razviju jako teške upale pluća. Dobra je situacija ako poredimo situaciju u COVID ambulanti, našoj COVID ambulanti u Pirotu, sa stanjem u opštoj bolnici. Nekako ne prati sad jedna situacija drugu. Mi u bolnici još uvijek imamo relativno mali broj hospitalizovanih pacijenata. Sa povratkom dece u školske klupe sa sigurnošću će se povećati i pritisak na deči u COVID ambulantu, kaže Ilić, i naglašava da su pored COVID-a u ovo vreme aktuelne i druge respiratorne infekcije kod dece.